Džaba uvođenje privrednih olakšica kada u Republici Srpskoj ne postoje fer uslovi za tržišno poslovanje za sve privrednike, ističu iz opozicije. Poslanik SDS-a Nebojša Vukanović rekao je da pojedine takozvane dvorske firme imaju privilegovan položaj, dobijaju milionske namještene tendere od vlade Republike Srpske, krše zakon o radu, izbjegavaju plaćanje poreza i doprinosa i tlače radnike, a pritome ih niko ne kažnjava. On je naveo primjer preuzimanja Alumine. Na kraju je postignut kao neki kompromis dogovor da se osnije firma Batagan u kojoj će tajkuni Republike Srpske Vukelić, Motika, Pavgor, Gordan Pavlović i ostali imati osnivački ulog i preko te firme Batagon u skladu sa osnivačkom ulogom u toj firmi na offshore zoni u Švajcarskoj oni će preuzeti Aluminu, a onda će preuzeti i banku i hotel Bistrica. Dakle, uslove koje je napravila vlada su neverovatni. Dakle, ona je rekla da treba da Aluminu preuzme firma koja se ne bavi preradom glinice, ali koja će se baviti hotelijerstvom, ugostiteljstvom i bankarstvom. Dakle, ni jedna ozbiljna firma koja se bavi proizvodnjom aluminijuma i preradom glinice u svijetu ne može da zadovolji te bolesne uslove vlade, da se istovremeno bavi i hotelijerstvom i bankarstvom. I nije istina što kaže, dakle, došla jedna ponuda i kompanija Aluhem, koju ću uskoro da objavim, iz Amerike, koja je jedna ozbiljna firma koja ima dugo se vremena bavi tim, ima ogroman promet, nema ova opran prlja novac, već ima i realne izvore prihoda, oni su to i napisali u svojoj ponudi i ta ponuda, nažalost, uopšte i nije razmatrana. Ministar privrede i preduzetništva Vjekoslav Petričević objasnio je da uspostavljanje mogućnosti za elektronsku registraciju jednočlanog društva sa ograničenom odgovornošću prestaje potreba za angažovanjem notara na ovjeri potpisa osnivača ili ovlaštenog lica. Tvrdi da će na ovaj način privreda u Srpskoj zaživjeti. Kroz taj zakon se svakako umanjile plaćanja, znači nepotrebna, i sam proces registracije tih privrednih subjekata bi bio mnogo brži. Znači, 2-3 dana bi trebao proces same registracije. U svakom slučaju je to nova olakšica u samom procesu registracije. Na taj način se isto može očekivati i veće interesovanje formiranja novih privrednih subjekata koji bi našli svoje mjesto na tržištu Republike Srpske. Narodna skupština danas je razmotrila nacrt zakona o radioamaterizmu u Republici Srpskoj kao i nacrt zakona o unutrašnjoj plovidbi Srpske.